Jedan naš brat koji se od nedavno aktivnije uključio u život crkve, mada smo mi svi ovde od nedavno uključeni, ako gledamo iz perspektive večnog života, pa neka je to bilo i pre 20 godina, ali sve je to nedavno. Tako je ovaj brat nedavno uključen u život crkve, osetivši milost Božju i osetivši Božji poziv na pokajanje i na promenu grehovnog života, a po tom daru koji je od Boga dobio, njegova ličnost koja je takva onako malo vatrenija i revnujuća, osetivši tu početnu blagodat, on je počeo da revnuje u podvigu evanđelskom. I sad u toj, da kažemo, telesnoj još uvek revnosti, jer on je tek ušao u život crkve i tek treba da duhovno sazri, pa eto opet u toj nekoj nameri da služi Bogu, a opet u toj telesnoj revnosti, on je počeo da se tako malo jače podvizava. I sad, a kako živi u Beogradu, a tamo je džungla i duhovna pustinja, pa sad kad se sreće sa tim svojim starim društvom koji nisu u crkvi, a duhom su i bogoprotivni, a opet i na radnome mestu sa kolegama, morajući da provodi vreme u toku dana i po 10 sati, pa se dešava da oni tako i psuju i svakako žive u grehu, pa znaju i Boga da opsuju, pa je on sad u nedoumici da li treba da brani istinu Božju, da li treba da im se suprotstavi, da li on sad njih treba da poučava kako oni treba, a kako ne treba da žive. Pa pita šta treba da radim. A u toj svojoj revnosti, kako oci je nazivaju, ne po razumu, znači još uvek telesne revnosti, on ne vidi da je gordost ta koja njega nadahnjuje da se on pokaže pravoslavnim hrišćanima. Nesvestan da je još uvek, da kažemo, u duhu novorođenče, jer tek je prišao, a hoće, da kažemo, kao i veliki sveti oci, da ispoveda veru u istinitoga Boga. I mi smo mu naveli primer iz ovog današnjeg evanđelja. Naime, kada je sveti Jovan Krstitelj krštavao na Jordanu, među svim tim narodom izraelskim koji je dolazio, bio je i Gospod naš Isus Hristos. Međutim, on je izgledao kao i svi ostali, iako je on u ličnosti Isusa Hrista istiniti Bog u telu istinitoga čoveka. Bog kroz koga je sve voljom očevom, a duhom svetim postalo, onaj kroz koga je sve privedeno iz nebiće u biće, on je bio pomešan sa prostim narodom i niko nije znao ko je on. To bi bilo kao da među nama ovde sabranima, da je jedan od nas Bogo čovek, a da mi to ne znamo. A sveti Jovan, Duhom Svetim, poznavši ga, pa pokazuje rukom na njega i govori: gle, jagnje Božije koje uzima na sebe grehe sveta. Jagnje Božije, to znači da je Gospod naš Isus Hristos
bio krotak kao jagnje, on koji, iako je mogao kao Bog da se rodi kao u tom periodu kao Cezar, a Cezar je tada bio vladar čitavog sveta, on je po svom božanstvu i kao onaj koji je svedržitelj mogao da izabere da se rodi i kao Cezar, pa da prosto svojom mišlju i svojom voljom uredi spasenje čovečanstva, da oslobodi paloga čoveka od truležnosti i od smrti, samo jednom svojom tom vladarskom rečju. Međutim, on je po smirenju svome prvo sišao sa nadnebeskih visina, a mogao je, kao što smo rekli, mišlju i svojom voljom da sve promeni i odande. On je odande iz naručja očevog sišao, sišao je u pećinu Vitlejemsku, znači ne na presto Cezare, nego u jasle volovske, rodio se kao dete, mlado, a prevečni Bog, pa onda bio obrezan u osmi dan, a obrezanje to je ovako jedan malo jači telesni podvig, pogotovo za jedno osmodnevno dete. Naime, taj obred, kada se obavi, čovjek tri dana ne može od bolova da ustane, a Gospod naš u smirenju svome kao osmodnevno dete primio obrezanje, pa ga onda evo vidimo gde među prostim narodom kao jagnje Božje prilazi Jovanu, da Jovan, koji je stvorenje, koji je stvoren, koji je tvorevina Božja, krsti onoga koji je sve stvorio. I mi smo taj primer naveli ovom našem bratu, a time i sebe poučavajući, a evo i vama prenoseći, da nema potrebe da mi koji smo kršteni, koji smo pravoslavni hrišćani, a pogotovo oni od nas koji su i osjetili malo blagodati i tog davanja Božjeg i neke stvari naučili i spoznali, da nema potrebe mi time da se šepurimo i da se gordimo, nego po primjeru Sina Božje koji jeste postao čovjek da bi ljudsku prirodu obožio i da bi nama ljudima pokazao te neizmjerne mogućnosti naše prirode, da se po ugledu na njega i po ugledu na svete Božje koje su se ugledali na njega, da se i mi smiravamo. Jer kako kaže apostol Pavle, Bog se gordima protivi, a smirenima daje blagodat. E sad, šta znači to smiravati se? Oni od nas koji su malo ozbiljnije krenuli za Hristom, a prizvani tom početničkom blagodaću, oni su krenuli da ispunjavaju i da se trude na ispunjavanju evanđelja, na ispunjavanju reči Božje i njegovih zapovesti koje su u evanđelju zapisane. I svako ko počne istinski od srca da se trudi u Hristu, naravno dok ta početnička blagodat traje, to je, da kažemo, to besplatno davanje Božije i otkrivanje Boga kao svetlosti, kao milosti, kao ljubavi, nama koji smo grešni, onoliko koliko mi možemo, s obzirom na tu tamu grehovnu koju još uvijek nosimo u svojim srcima, koliko možemo da vidimo ljubav Božju i svetlost Božju, on se otkriva, a mi napravimo tu grešku, pa mi pomislimo da je to našom zaslugom i da to iz nas izvire. Treba da znamo da je to besplatna blagodat Božja koja nas kao novorođenčad doji i povija i čisti kad se uneredimo, a u tom momentu kad Gospod vidi da mi
krenemo da odgovaramo na njegovo davanje i da kad krenemo da mu pripadamo svojim životom, onda se on kao otac, po rečima svetog Jovana Kronštadtskog, ruskog svetitelja, on nas kao otac vaspitava. Pa onda, kao kad otac uči dete da hoda, tako i otac naš nebeski kroz Isusa Hrista, Duhom Svetim, kad nas uči da hodamo i hodimo po njegovoj svetoj volji, on nas prvo drži za ruke da mi napravimo par koraka, pa nas onda pusti i malo se odalji, da bismo mi naučili da hodamo. I onda on kad se malo odalji, onda mi, ako smo onako nekako pristrasno i samoljubivo i egoistično prisvojili tu blagodat koja se Bogom daje, zaboravljajući da je ona dar Boži, mi onda nekako se zbunimo, pa ponekad krenemo i da očajavamo. Ali ono što je bitno da znamo, da kad krenemo ka Hristu, nadahnuti početničkom blagodaću, da prvo što ćemo da vidimo, jer mi krećući se ka svetlosti i prilazeći svetlosti, svetlost obasjava tu tamu grehovnu našega bića i taj greh koji su nama nataložio, i ta svetlost nam otkriva grozotu toga greha. Opet, naravno, koliko možemo da podnesemo, jer ukoliko bi Gospod otkrio sve ono grehovno što se u nama nalazi, mi to ne bismo mogli da podnesemo, a On po milosti svoju postepenu otkriva. I to je, da kažemo, to prvo dejstvo, ne te početničke blagodati, nego te blagodati koje mi treba svojim bićem da usvojimo. Dakle, prvo dejstvo i prva projava blagodati je, po rečima svetih otaca, viđenje svoga greha. I tu treba, kada mi greh u nama vidimo i milošću Božjom spoznamo, treba da priznamo Gospodu i sebi da smo bolesni i kroz svetu tajnu ispovesti i pokajanja da tražimo oproštaj od Boga. Dakle, taj pokret pokajnički i tu milost da tražimo, i naravno ne da se pomirimo sa grehom u sebi, da kapituliramo pred njegovim dejstvima, to ne, nego prosto da se tako bolesni smirimo pred onim koji jedini ima vlast otpuštati grehe i koji uzima kao jagnje Božje na sebe ne samo naše grehe, nego grehe celoga sveta. Dakle, u tom poznanju naše bolesti da se smirimo pred čovekoljubivim i milostivim Gospodom, da zatražimo oproštaj od njega, jer smo se o njega ogrešili, ogrešili smo se o blagodat Duha Svetoga koga smo primili na svetome krštenju, ogrešili smo se o Boga koji je u nama, pa da tražimo oproštaj, da tražimo milost i da tako smirivši se primimo blagodat, jer kao što smo rekli, smirenima se blagodat daje, da primimo blagodat, da bi nas blagodat očistila od svih grehova i od onih tajnije, kako crkva peva, i da bi jagnje Božje, Gospod naš Isus Hristos, uzeo na sebe naše grehe. I još jednu stvar da primetimo ovdje, Jovan, kada je ukazao na Gospoda, on nije rekao uze na sebe grehe sveta, jagnje Božje, kao da je to uradio samo tada, nego tu stoji reč uzima na sebe grehe sveta. Pa i mi, eto, ukoliko nesvesno, jer drugo je kad čovjek svesno upada u greh, onda je, da kažemo, robija malo teža i blagodat se malo više udalji
od krštene duše, da bi se krštena duša malo više smirila i prinela malo dublje pokajanje za svoje svesne grehe, ali ukoliko u svojoj borbi i trudu da živimo po volji Božjoj, a po našoj nezrelosti i, da kažemo, smotanosti, i upadnemo u greh, da opet priznamo da ne opravdavamo sebe, da ne tražimo izgovore za grehe, kako crkva i peva, nego da ustanemo i da nastavimo dalje, da idemo za Hristom, da idemo za jagnjetom Božjim, i On će, kao što u Evanđelju stoji, gde kaže uzima grehe sveta, On će uvek i iznova te naše nesvesne grehe uzimati na sebe. I na svetoj proskomidiji, a to je ovaj moment pred liturgije, kada sveštenik priprema svete darove koje će u momentu liturgije postati telo Gospodnje i krv Gospodnja, pa kad vadi iz svetoga, iz hleba, kad vadi agnec iz priloženog hleba, agnec u stvari i znači, agnje to je središnji deo hleba koji simboliše Hrista, sveštenik zarezuje sa četiri strane kopljem i govori reči svetoga proroka Isaije, koje prorokuju prinošenje Sina Božijeg, a voljom očnom Duhom Svetim, na krst, na kome će On biti žrtvovan i primiti grehe sveta na sebe. Pa govori prorok Isaija, žrtvuje se jagnje Božje koje uzima na sebe grehe sveta za život sveta i spasenje. I sveštenik kopljem krstoliko raseca agnec, što simboliše žrtvovanje jagnjeta. A pre nego da izvadi hleb, sveštenik govori ustima proroka Isaije, koji je Duhom Svetim prorokovao, pa kaže, kao ovca na zaklanje bi vođen, i seče jednu stranu, govoreći o Hristu, i u momentu kada ga privode na krst. Kao ovca na zaklanje bi vođen, i kao nevino jagnje nemo pred onim koji ga striže, tako ne otvara usta svojih. U smirenosti njegovoj sud se njegov uze, sud njega kao Boga, a poreklo njegovo ko će iskazati? Poreklo od oca koji ga je rodio pre svih vremena. Tako i mi, braćo i sestre, da priznamo naše grehe, da se smirimo pred Bogom živim, kada nas napadaju strasti i iskušenja i pomisli iznutra ili spolja, kroz ljude koji svesno ili nesvesno služe protivniku Božjem, mi kao nevina jagnjad da budemo pred onima koji nas i iznutra i iz polja strižu, da ne otvaramo usta svoja, da bismo bili bar nalik na jagnje Božje, na Gospoda našega Isusa Hrista, i da tako prinoseći naše smiravanje, jer naše je da se pred tim iskušenjima smiravamo, a smirenje je dar Božji koji nam se daje onda kad Gospod vidi da se mi u smirenju trudimo. Pa eto, da prinesemo trud smiravanja, da bi nam jagnje Božje, Gospod naš Isus Hristos, blagodaću svojom i darovao dar smirenja, da bismo mogli u svetoj tajni pričešća, tako smiravajući se, i njega krajnje smireno da primimo u sebe, da bismo njime primili blagodat Božju i da bi nas blagodat Božja uvela u život večni, u zajednicu sa svima svetima. Neka bi tako i bilo molitvama časnoga slavnoga proroka, preteče i krstitelja Jovana, koga danas proslavljamo, da se zajedno sa njim udostojimo života večnog. Amin, Bože daj. Bog se javi. Bog se javi.